Danas je u Kragujevcu osnovano Društvo srpsko-ruskog prijateljstva. Cilj ovog društva je afirmacija i negovanje tradicionalnih, duhovnih, kulturnih, naučnih i drugih vidova saradnje između srpskog i ruskog naroda, imajući u vidu kulturno-istorijsku celovitost ova dva naroda u istorijskom kontinuitetu, polazeći od toga da između njih postoje vekovne, istorijske, civilizacijske i kulturne veze bazirane na istorodnoj slovenskoj pripadnosti, pravoslavlju i bliskosti jezika. Je u Kragujevcu osnovano društvo srpsko-ruskog prijateljstva, prvo takve vrste u ovoj Šumadiji. Ciljevi našeg društva bit će uspostavljanje saradnje i susreta dva bliska naroda,